Evo, kaži nam, ti si i danas dobio ove neke lijepe poklone od opštine. Šta za tebe znači ovakav prijem i ovo što i opština na određeni način daje priznanje tvom radu? Pa nema šta lijepo i što opština voli da obrati pažnju na učenike koji se ističu. A i za mene posebno lijepo što su primijetili moj trud i lijepa i ta titula učenika generacije. Koji su to najveći uspjesi koji ste postigao? Pa najveći uspjeh je za mene lično sigurno što sam pohađao istraživačku stanicu Petnica u Srbiji. Jer to je jedno mjesto koje na poseban način omogućava učenicima da se bave naukom. Malo je drugčije nego u školama, nego baš se bavi naukom kao što bi pravi naučnici to radili. Ti si postigao dobre rezultate na takmičenjima iz hemije? Pa na to je profesorica mislila kada je spominjala hemiju, jer kod nas, koliko znam, nema takmičenja iz hemije. Na takmičenjima sam iz matematike u prvom razredu, sam bio sedmi na republičkom, a iz engleskog u trećem razredu sam bio na regionalnom treći. Šta ćeš studirati? A medicinu. Kažu nam nešto o ovom sve takmičenju koje je bilo nedavno. Kako je bilo? Kako si zadovoljan? Pa zadovoljan sam relativno, pošto je to bila jaka konkurencija. Bili su 8. i 9. i dio prvih srednjih škola. Prema tome to je bilo jako teško i ostvaran je rezultat, zadovoljan s njime. To je takmičenje iz fizike? To je bilo samo opštinsko, tu sam malo podbacio jer nisam mogao stići sve zbog matematike. Tu je bilo preveliko. Ovo sad što si bio u subotu, to je, da, to je bilo... To je bilo državno matematičko. Tu su bili, rekao sam već, 8. i 9. i prvi srednji. Uh-huh. A evo, što za tebe znači ovo što vas je načelnik ponovo primijeti? Jesi i prošle godine bio ovdje? Jesam, pa to znači da neko primećuje moje rezultate i na tome se zahvaljujem. Kao i čitav opštini načelniku. I svim, to znači da neko prati moj rezultat i moje samo to napredovanje. Pa opštinski menadžment je procijenio da osim redovnog prijema Vukovaca iz naših osnovnih škola i đaka generacije i srednje škole, u toku trajanja školske godine imamo jedne značajne rezultate naših đaka, tako da je bila i potreba i obaveza opštinskog menadžmenta da zajedno sa nastavnim osobljem iz naših osnovnih škola i srednje škole napravimo današnji prijem u kome smo pustili na dispoziciju nastavnom osoblju da nam kažu ko su najbolji đaci po odjeljenjima i po školama, kako bi tim đacima ovaj opštinski menadžment i svi mi zajedno obećali jednu nesebičnu podršku kako bi pohvalili za dosadašnji rad koji su na terenu pokazali, ne samo na području svojih škola, kad kažem terenu, nego su tu ambasadori i opštine Šamac, to su ambasadori sigurno pojedini od njih i Republike Srpske. U ovom momentu opštinski menadžment poziva sve talente, poziva sve nastavnike da na jedan način napravimo zajedničku saradnju, da pomognemo, jer imamo obavezu, a na drugoj strani imamo i ponos da takve đake i takve učenike publikujemo, nagradimo, zahvalimo im se i na svojevrstan način ovo će postati ne samo praksa, nego ćemo za sljedeću godinu, dogovorili smo se, formirati i jedan grant u budžetu u opštini Šamac, gdje ćemo jasno i nedvosmisleno pokazati da su mladi nešto o čemu moramo još ozbiljnije, još više razmišljati. Dobro, zahvalim se novčana sredstva, čestitke najiskrenije, da još bolji postoj, da se Čestitam.